Na COVID odeljenju Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovano 14 pacijenata, jedan manje nego juče. U protekla 24 sata nije bilo prijema pacijenata sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a bio je jedan otpust na kućno lečenje. U respiratornom centru smeštena su 3 bolesnika, a nema pacijenata na respiratorima. Od 141 uzorka iz Čačka je pozitivnih 8, iz Gornjeg Milanovca od 20 uzoraka pozitivnih je 6, iz Lučana od 9 pozitivnih nema, iz Ivanjice od 34 uzorka također pozitivnih nema. Ukupno je 14 pozitivnih od 204 uzorka sa teritorije Moravičkog upravnog okruga. Juče je vakcinisano 70 lica, 73 je revakcinisano. U prijemno triježnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je evidentirano 15 pregleda, od čega 10 prvih.